budžet je projektovan u iznosu 2.599.000.000, dok ovim drugim rebalansom dajemo predlog visine prihoda i primanja i rashoda izdataka u iznosu od 2.699.000.000 dinara, odnosno imamo povećanje budžeta od 3,83%. Što se tiče prihoda i primanja, isti smo uvećali za 99.456.000 dinara. Najveće uvećanje je tu kod poreza na zarade, iznos je 20.000.000 dinara i porez na prihode od samostalnih delatnosti koji smo povećali za iznos od 34.800.000 dinara, naravno na osnovu ostvarenja za prvih 5-6 od 18.8 miliona dinara za realizaciju sledećih projekata, to su socijalno stanovanje i aktivna inkluzija u Srbiju, donacija kancelarije 2000 dinara. Što se tiče transfera od drugih nivoa vlasti od Republike, u 2023. godini, iznos dinara od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja za usluge socijalne zaštite 661.000 dinara, ispostavom centru su odobreno sredstva za 10 miliona dinara, već nam u prilogu ne znaju stopet, ali u prilogu na oročenje. Javnosti će biti izučena rekrutacija tog rezervnog sastava koji će biti korišten samo u varenom stanju prilikom mobilizacije i u ratnom stanju. Poslove civilne zaštite u mirnodopskim uslovima obavljaće dobrovoljno vatrogasno društvo u slučaju vanrednih događaja i vanrednih situacija. Oni su novembra prošle godine dobili od MUP-a Republike Srbije saglasnost rešenje da mogu da formiraju dobrovoljno vatrogasnu jedinicu koji su sa nama sklopili ugovor ove godine o angažovanju. Što se tiče drugih aktivnosti,